program 10. manifestacije Dani Kolubarske bitke. 8. decembar, utorak. Promocija knjige Suvoborski zmaj Miloša Živkovića u 16 časova. O knjizi govori Jasmina Ivanković, tekstove čitaju glumci Puls teatra, biblioteka Dimitrije Tucović, Lazarevac. 9. decembar, sreda. Polaganje venaca na spomenik Dimitriju Tucoviću Vrače Brdo. Otvaranje izložbe Pomen Golgoti Milana Martinovića u 19 časova, Moderna galerija Centra za kulturu Lazarevac. 10. decembar, četvrtak. Likovna radionica akademskog vajara Dušana Rajšića, Srpski ratnik u keramici od 10 do 13 časova, Donji foaje Centra za kulturu Lazarevac. 11. decembar, petak. Promocija knjige Istorija ideja 1903. do 1914. O knjizi govori profesor Aleksandar Životić u 18 časova u biblioteci Dimitrije Tucović u Lazarevcu. 12. decembar, subota. Otvaranje izložbe Valjevo 1914-15. Grad bolnica. Koautori Vladimir Krivošejev, Dragana Lazarević Ilić od 19 časova u biblioteci Dimitrije Tucović Lazarevac. Pozorišna predstava Valjevska bolnica od 20 časova u velikoj sali Centra za kulturu. 13. decembar, nedelja. Promocija literarnog stvaralaštva Udruženja umetnika i ljubitelja umetnosti od 18 časova u biblioteci Dimitrije Tucović u Lazarevcu. 14. decembar, ponedeljak. Koncert Srednje muzičke škole Marko Tajčević, 18 časova, velika sala. 15. decembra, utorak. Centralna manifestacija u 11 časova. Plato ispred crkve Svetog velikomučenika Dimitrija. Predavanje Valjevo 1914-15. Grad bolnica, autora Vladimira Krivošejeva i projekcija filma Valjevska bolnica 1914-1915 od 17 časova u biblioteci Dimitrije Tucović.